pozdrav svim gledaocima Arena Esporta. Moje ime je Neda Luković, a vi gledate još jedan Clutch News. Završene su druge Aremar kvalifikacije, treće su počele već juče, 3. marta, pa se svi nadamo da će domaće ekipe ostvariti bolje rezultate. 2. marta okončene su druge po redu otvorene kvalifikacije za Aremar turnir koji će se u aprilu odigrati u Bukureštu. Domaće organizacije kao što su For Glory i iNation ostvarile su odličan rezultat prvog dana turnira, međutim zakazale su kada je to bilo najpotrebnije. iNation je izbačen od strane organizacije K23, dok je For Glory dogurao do samog kraja. Poslednja prepreka bili su Bad News Eaglesi koji su rezultatom 2-1 porazili naše momke i time se plasirali na Aremar turnir. Pored njih, plasman su izborili Sinersi, Spirit i Endpoint. 3. Open Qualifier otpočeo je 3. marta gde će domaće ekipe imati još jednu šansu za plasiranje među najbolje ekipe sveta. Kao što smo već nekoliko puta najavili u prethodnim vestima, počinje 3. Pinnacle Cup. Datum je 14. mart, a nagradni fond iznosi $80.000. Relog Media i Pinnacle se vraćaju sa 3. iteracijom Pinnacle Cupa, čiji će pobednik odneti nagradu u vrednosti od $80.000. Pobednici prva dva turnira bili su Gambit i Spirit. Takmičenje će se odigrati u 3 faze. Prva je grupna faza koja će se odigrati po single elimination principu. U sledećoj fazi kvalifikovanim ekipama će se pridružiti pozvane organizacije koje će se takmičiti u Swiss stage-u, odakle će najbolji proći u play-off fazu, koja će se odvijati po best of 3 formatu. Neke od najboljih ekipa koje su za sada poznate su Mad Lions, Skade, Coalesce i Young Ninjas. Početak turnira zakazan je za 14. mart. Nakon brojnih saradnji sa muzičarima širom sveta, Epic Games je ostvario akviziciju kompanije Bandcamp. Kako se Fortnite u prošlosti odlično pokazao u plasiranju proizvoda, veruje se da je upravo to glavni cilj ostvarene saradnje između Epic Gamesa i izdavačke kuće Bandcamp. Sa druge strane, operativni direktor Bandcampa naveo je kako će on i dalje ostati na čelu firme, te da će saradnja sa Epicom biti samo dodatna aktivnost. Ukoliko se nastavi tradicija, u budućnosti bismo mogli videti virtuelne koncerte raznih izvođača u okviru tematskih Fortnite događaja. Najpoznatiji muzičari u Bandcampu su Ethan Diamond i Joe Holt. Nastavljamo sa domaćim kanterom. Bivši igrač organizacije For Glory potpisao je za rumunsku ekipu KTRL. Miloš Marčeta, poznati kao Di, bivši AVP igrač For Glory, kao i mnogih drugih domaćih organizacija, pronašao je svoj novi dom. Od sada će nastupati za rumunsku KTRL organizaciju. Trener ekipe je Darko Solito Mitić, takođe dobro poznati trener domaće Counter-Strike scene. Ekipa se trenutno takmiči unutar ESEA lige, a u budućnosti planiraju ekspanziju na mnoga druga takmičenja. Organizacija KTRL takođe poseduje League of Legends sastav, koji već godinama igra regionalnu ligu protiv najboljih timova sa Balkana. A sada prelazimo na Valorant, čija je nova 4. sezona sa sobom donela mnoge novosti. 4. sezona Valoranta počela je pre samo nekoliko dana, a sa sobom je donela mnogo novosti. Brojni igrači su rekli kako je Battle Pass bolji nego prethodnih sezona, zbog čega se veliki broj odlučio da ga kupi. Ipak, fokusirat ćemo se na promene koje utiču na samu igru. Mapa Icebox pretrpela je velike promene koje za cilj imaju balansiranje igre. Velika kutija na B sajtu je povećana, što znatno olakšava post-plan situaciju. Takođe, na A sajtu uklonjen je zipline koji je napadački tim prevozio do centralnog dela. Ovime je defenderima olakšan posao jer će od sada morati da brinu o jednom uglu manje. Izvršeno je još nekoliko manjih promena koje poboljšavaju sam ambijent mape uz ispravljanje sitnih bugova. Nastavljamo sa vestima iz Valoranta. Astra je disablovana iz kompetitivne igre. Kao što je to često slučaj, novi patch u igrama donese i pojedine greške koje značajno utiču na samu igru. Zbog toga je Astra uklonjena iz kompetitivnih Valorant partija. Greškom programera, Astra je dobila mogućnost prodaje svoje početne zvezde, nakon čega ima dovoljno novca da već u prvoj rundi kupi Maršala i time stekne prednost na protivničkim timom. Takođe, druga opcija je Stinger koji u bliskim duelima može biti opasan. Naravno, igrači su odmah primetili ovu grešku, zbog čega je Riot Games reagovao uklanjanjem heroja, dok greška ne bude otklonjena. Valve, koja je zadužena za kreiranje popularnih e-sport naslova kao što su Counter-Strike ili Dota 2, najavila je da će kreirati i nove igre.
Dizajner Valvea, Greg Kumer, izjavio je kako je ova kompanija u izradi novih igara za koje smatra da će biti interesantni igračima širom sveta. Pored Counter-Strike-a, Dota 2 i CSGO-a, Valve u svom arsenalu ima i Half-Life, Portal, Left 4 Dead i Team Fortress. Poslednja igra iz njihovog studija, svetlost dana je ugledala 2020. godine, stoga su očekivanja velika. Još uvek nije poznato da li će to biti novi e-sport naslov ili single-player igra poput Left 4 Dead-a, ali poučeni prethodnim iskustvima, kvalitet neće razočarati. Ovo je bilo sve od vesti za danas. Hvala vam na pažnji i ne menjajte Arena eSport kanal.